Na stadionu Partizana danas je bilo svečano. Pre utakmice Partizan Čukarički, trofej namenjen šampionu uručen je kapitenu crno-belih Draganu Ćiriću. Partizan je odbranio titulu najboljeg i osvojio 15. zvanje prvaka Jugoslavije. Bila je to Partizanova sezona, sezona bez poraza uz mnoge rekorde. Pehar je uručio Tomislav Karadžić, potpredsednik Fudbalskog saveza Jugoslavije. Na tribinama je bilo 10.000 pristalica Partizana koji su pesmom, zastavama i navijenjem stvorili lepu šampionsku atmosferu. Prvu titulu prvaka Partizan je osvojio u prvom šampionatu posle Drugog svetskog rata. Bila je to sezona 46-47. Poredak je bio Partizan, Dinamo, Crvena zvezda, Hajduk. Najčešći sastav tog šampionskog tima bio je Šoštarić, Brozović, Čolić, Čajkovski, Đorđević, Atanacković, Matekalo, Palfi, Rupnik, Bobek i Simonovski. Kasnije su pristigli veliki igrači poput Miloša Milutinovića, Branka Zebeca, Marka Valoka, Bruna Belina, Bobe Mihajlovića i ostali. Poslovanje bez faula. Evo vidite, bilo je i pirotehnike, bilo je zaista svečano i početak utakmice. Partizan je igra u sledećem sastavu: Kralj, Tomić, Sabo, Taševski, Vukićević, Hristov, Ćirić, Čakar, Stojsavljević, Tešović i Krstajić. Trener Ljubiša Tumbaković. Čukarički Stankom je počeo utakmicu u sledećem sastavu: Brzaković, Stanišić, Đorđević, Paunović, Vukić, Svitlica, Jović, Golović, Pretenjača, Gojković i Dimitrijević, trener Dragan Okuka. Glavni sudija ove utakmice bio je Grujica Tomić, arbitar iz Beograda, pomagali su mu Rajko Ćirković i Slavko Mišić. Punim gasom do pobede. Mnogi rekordi vezani su za ime fudbalskog kluba Partizan. U ostalom, Partizan je i prvi stigao do finala Kupa evropskih šampiona, pošto je eliminisao timove Nanta, Verdera, Sparta i Manchester Uniteda u finalnom meču u Briselu 11. maja 66. izgubio od Real Madrida sa 2-1, iako je pola sata pre kraja utakmice vodio sa 1-0. Partizan je i prvi osvajač srednjoevropskog kupa. Bilo je to 1978. godine. Šampionski pogon. Sezona Partizana, sezona rekorda za istoriju jugoslovenskog fudbala. Neki rekordi su možda i za 21. vek, na primer Ivica Kralj, golman reprezentacije Partizana, koji nije primio gol 840 minuta. Za 90 minuta je nadmašio rekord Stinčića, nekadašnjeg golmana Dinama, i tim rezultatom Kralj se plasirao među 10 najboljih evropskih golmana svih vremena. Neprelazan i neprolazan. Videli ste jednu uspešnu odbranu Kralja, šutirao je iz daljine Gojković, bio je to 8. minut utakmice. Neumoljivo puni potrošačke mreže. Šezdesetih godina Partizan je dobio sjajnu generaciju. Ovo je šansa Hristova i odbrana iskusnog Brzakovića. Sjajnu generaciju koju je stvorio Florijan Matekalo, stvorio je takozvane Partizanove bebe, Šoškića, Jusufija, Vasovića, Vladicu Kovačevića, braću Čebinac, Redea, Kiša i ostale. Imali su pomoć nešto starijih, Miladinovića, Vukelića, Radovića, Vislavskog, Branislava Mihajlovića, zatim došli su Sombolac, Bečejac, Galić, Hasanagić i stvoren je tim koji je bio šampion 61. 62. i 63. a trener je bio Stjepan Bobek. Pouzdan kod kuće, efikasan u gostima. Ovo je treća utakmica između Partizana i Čukaričkog, prethodne dve
U ovom šampionatu dobio Partizan na svom terenu sa 4-1. Tri gola postigao je Damir Čakar, najbolji strelac Partizana, jedan Obradović. U drugoj utakmici Čukarički Partizan 1-3. Ponovo je Čakar bio strelac, uz njega su strelci bili Tomić i Tešović. Gol za Čukarički tada je postigao Golović. Slatki ukus pobede. Na ovoj utakmici nisu igrali od standardnih prvotimaca Partizana Saveljić zbog žutih kartona i Bolić zbog povrede. Brani boje svoj. Udar prema golu uputio je član mlade reprezentacije Ivan Tomić, koji je ove sezone zaista briljantno igrao, postigao 10 golova, ostvario prosek ocena 7,14. Nešto je slabio od kralja, evo šanse za Čukarički. Nije dobro zahvatio loptu, tamo činila za Čukarički. Svitlica, koji je, pogledajmo to ponovo, precizan udarac i nemoćan je bio Ivica Kralj, koji je ove sezone zaista primio malo golova. Partizan je do sada primio 15, ovo je bio 16. gol koji je primio Partizan. Rekord, stari rekord drži Omerović iz sezone 1991-1992, kada je primio samo 18 golova. Prema tome, Partizan ima šansu da obori rekord po broju najmanje primljenih golova. I ovo je bio kraj prvog poluvremena u kome Čukarički golom Svitlice stekao prednost od 1-0. Početkom drugog dela, trener Ljubiša Tumbaković, možemo reći već i trofejni trener Partizana, izvršio je dvostruku izmenu. Umesto Stojsavljevića i Krstajića na teren je poslao Trenevskog i Đukanovića. Partizan je izabrao Pežo. Četvrtog oktobra 1995. kada je Partizan slavio 5 decenija postojanja, sprovedena je anketa među navijačima za izbor idealnog tima Partizana od 45. do 85. Navijači su izglasali sledeći tim: Šoškić, Belin, Jusufi, Čajkovski, Zebec, Vasović, Mijatović, Milutinović, Galić, Vukotić i Bobek. Znači, u tom idealnom timu nije bilo mesta za takve asove poput Vladice Kovačevića, Nenada Bjekovića, sadašnjeg direktora, koji je bio uspešan i kao igrač i kao trener, tako da Bjeković sada ima već 10 titula. Bjeković je jedne godine bio i najbolji strelac naše prve lige. Tom prilikom najviše glasova dobio je Stjepan Bobek, 6272. Bobek je igrao u periodu od 45. do 58. Bio je reprezentativac 63 puta, a najviše utakmice za Partizan odigrao je Momčilo Vukotić, 752. Nisu to sve prvenstvena, nego ukupno, i postigao je 309 golova. Odbrana materijala. Ljubiša Tumbaković je preuzeo ovaj tim 1992-1993. i odmah osvojio titulu prvaka. Za 5 godina Tumbaković je osvojio 5 trofeja, 4 titule prvaka i 1 kup. Najbolji vezni red. U 1993. kada je Partizan osvojio 12. titulu, to je bio tim Pandurovića, Jokanovića, Vujačića, Petrića. Takođe i 1994. 13. titula, i ovo je bila šansa Čakara da postigne svoj 20. gol u ovom prvenstvu i približi se Zoranu Jovićeviću svih vremena, mislim na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Najviše golova postigao je Savo Milošević, 65, Darko Kovačić je drugi sa 62, a Damir Čakar je do sada postigao 53 prvenstvena gola. U ovom šampionatu 19 golova Čakara.
Znači, 94. je bila 13. titula, Mijatović, Brnović, Krčmarević, Savo Milošević i ostali. Ovo je bila možda i sporna situacija kada je na nedozvoljen način zaustavljen Ivan Tomić. Međutim, procena sudije Grujice Tomića da to nije bio 11-terac. Protestovao je naravno Ljubiša Tumbaković. Sledeće sezone će možda protestovati ovako, ali na grčkom. Priča se da će verovatno preuzeti AEK iz Atine. No, to su još ove kombinacije, još uvek se ništa ne zna. Ali u svakom slučaju reakcija posle ove sporne situacije kada je srušen Ivan Tomić. 94. Partizan je dobio i pojačanja Mirkovića. Pristigli su mladići iz juniorskog tima Nađ, Ćirić, Bjeković. I 96. i 97. Partizan je opet najbolji. Četiri titule za poslednjih pet godina. Najstandardniji ove sezone do sada je Igor Taševski, odigrao 29 utakmica ove sezone, Dragan Ćirić 28. Dragan Ćirić, kapiten Partizana, koji nastavlja karijeru u slavnoj Barceloni, gde igra i možda trenutno najbolji fudbaler na svetu, Ronaldo. Partizan pokušava ove sezone da ostane neporažen, da ponovi uspeh beogradskog BSK-a iz 1933. i splitskog Hajduka iz 1950. koji je bio neporažen, ali u konkurenciji 10 prvoligaša kada je odigrano samo 18 kola. Ukoliko Partizan to ostvari ove sezone, onda će on biti neporažen u 33 kola. Dragan Ćirić. Srđan Golović, lopta prema kapitenu Vukiću. Miloje Vukić. Predrag Brzaković, najstariji na terenu, 32 godine ima ovaj iskusni čuvar mreže. Zoltan Sabo. Kombinacija sa Taševskim. Đukanović. Hristov je igrao rukom, nije to video sudija i dozvolio Čakaru da uputi udarac prema golu Brzakovića. Bio je to ofsajd. Nici Partizan, 14. oktobar iz Niša. Rezultat je bio 10-1, a Bobek je postigao 9 golova. Ovo je bila prilika za Hristova, no pre toga je u 75. minutu umesto Vukićevića ušao je Obradović. Bilo je izmena i u Čukaričkom, umesto Vojkovića Gusnić, umesto Jovića Popunović i u finišu meča umesto Svitlice Krunić. I sada je srušen Hristov, rukom ga je povukao Dragan Paunović i načinio prekršaj u 16-tercu. Sudija Grujica Tomić je pokazao na belu tačku. Pogledajte tu situaciju, duel Paunovića i Hristova, rvački zahvat i opravdano dosuđen 11-terac. Loptu je uzeo Damir Čakar, ove sezone 19 golova. I ukupno 53 u prvenstvima Savezne Republike Jugoslavije.
I neodbranjivo, 1-1 u 80. minutu, Čakar je izjednačio rezultat, postigao svoj 20. gol u šampionatu, samo jedan gol manje od vodećeg strelca lige Jovičića i 54. od kako se igra fudbal u Saveznoj Republici Jugoslavije. Čakar, znači, u poslednjem kolu protiv Rada ima šansu i da postane golgeter Partizana. Pre njega to su već bili golgeteri lige, Valok, Bobek, Hasanagić, Boško Đorđević, Bjeković i Savo Milošević dva puta. 94. Milošević je postigao 21, a 95. godine Savo Milošević je bio strelac 30 prvenstvenih pogodaka. Prošle sezone, zanimljivo, Čukarički imao prvog strelca lige, bio je to Voja Budimirović, koji je postigao 23 gola. Sadašnji direktor Partizana, Nenad Bjeković, bio je prvi strelac lige 76. sa 24 gola. Ovo je bio pokušaj Čakara da možda dostigne Jovičića. Bio je to 89. minut. Finiš utakmice, Partizan Čukarički s Tankom 1-1. Ovo je 90. minut kada je umesto Svitlice ušao Krunić. Najbolji strelac Čukaričkog ove sezone bio je Jović, koji je postigao 9 golova. Sa brojem 17 je Prtenjača, igrač koji je došao iz Železnika. I kraj utakmice i početak velikog slavlja na samom terenu stadiona Partizana. Navijači su utrčali na teren, niko ih nije ni sprečavao, a oni najsrećniji dobili su i dresove svojih ljubimaca kao suvenire. Partizan je i posle 45 prvenstvenih utakmica, računajući i prošlu sezonu, neporažen i to mu je već obezbedilo plasman na 9. mesto svetske rang liste svih vremena. Svoju šampionsku sezonu Partizan završava u subotu na Banjici, gde protiv Rada igra, a posle toga počinju razmišljanja o Ligi evropskih šampiona. Poštovani gledalci, laku noć. Molimo da ne osjećujemo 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 da